Gradonačelnik Gradiške Zoran Adžić izjavio je nakon akademije povodom Dana grada 24. aprila da je i u teškim ekonomskim uslovima gradska vlast uspjela u proteklih godinu dana da realizuje značajne projekte, gradi infrastrukturu i stvara bolje uslove za privredni razvoj Gradiške. Niz infrastrukturnih investicija je napravljeno od 15 km asfaltiranja na prostoru čitavog grada Gradiške, jer želimo zaista da vodimo računa o ravnomjernom razvoju od završetka obilaznice izgradnje kružnog toka tog zapadnog dijela koji je vrlo bitan za rasterećenje grada, od rekonstrukcije i dogradnje tehničke škole, od rekonstrukcije muzičke škole i niz drugih projekata koji su predviđeni bili budžetom za 2022. godinu, ali prije svega oni su realizuju uz pomoć sredstava grada Gradiške, ali moram da se zahvalim prije svega i Vladi Republike Srpske koja je zaista zdušno podržala naše sve projekte, predsjedniku Republike Srpske i srpskom članu predsjedništva Bosne i Hercegovine. Isto tako moram da se zahvalim Vladi Republike Srbije i predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću koji su svojim sredstvima i svojim donacijama doprinijeli naš svekoliki razvoj u svim segmentima društvenog života na prostoru grada Gradiške. Na Akademiji povodom Dana grada dodijeljene su povelje i zahvalnice zaslužnim pojedincima i organizacijama. Povelja počasni građanin Gradiške dodijeljena je italijanskom privredniku Luigiju Pocu, predsjedniku i vlasniku PMP grupacije, u okviru koje posluje gradiška kompanija PMP Jelšingrad. Povelja grada Gradiška za dostignuće umjetnosti dodijeljena je Nedeljku Gogi, te posthumno bivšem direktoru i glumcu Gradskog pozorišta Gradiška Drašku Vidoviću za doprinos razvoju pozorišne umjetnosti. Zahvalnice grada Gradiška za doprinos u oblasti privrede dodijeljene su Slaviši Tomaševiću, privrednom društvu Forteflex i kompaniji Centrum Trade. Za doprinos oblasti sporta zahvalnice su dodijeljene ženskom košarkaškom klubu Kozara i klubu borilačkih vještina Niten, za doprinos oblasti humanitarnog rada doktoru Bojanu Vujanoviću, a za postignute rezultate u oblasti informacijnih tehnologija zahvalnica je dodijeljena učeniku Tehničke škole Gradiška Kenanu Mahmutagiću. I to će me motivisati dalje da napredujem u ovoj oblasti, da dalje unapređujem informacijone tehnologije i tako doprinosim i razvoju grada i na neki način edukovanju građana i nekako nastojim približiti informacijone tehnologije građanima u Gradišci. Akademiji su prisustvovali ambasador Ruske federacije u BiH Igor Kalabuhov, ambasador Slovenije u BiH Damjan Sedar, konzul Srbije u Banja Luci Miloš Vujić, ministar trgovine i turizma Republike Srpske Denis Šulić i brojni drugi predstavnici republičkih i gradskih institucija i organizacija te gosti. U programu Akademije povodom Dana grada Gradiška učestvovali su gradski mješoviti hor Lira, učenici Gradiške osnovne muzičke škole Branko Smiljanić, sopran Minja Šukalo i drugi umjetnici. Besjedu u kolu Kozarskom govorila je profesorica Radana Vila Stanišljević.